generalno loše. Znači da se u proteklih 20 godina nije ulagalo u infrastrukturu, da su brzine vlakova ostale iste, a samim time je to i pitanje već i konkurencije prema ostalim oblicima prometa. Dakle, znamo da je željeznica najprihvatljiviji oblik transporta, upravo zbog ekologije, dakle da se slaže sa svim, nazovimo to, EU agendama ili standardima, no nažalost zbog ulaganja u infrastrukturu nije dovoljno konkurentna. Stoga je i prioritet ove vlade željeznica, posebno ulaganje u infrastrukturu, gdje na strateške pravce i strateške koridore koje obuhvaćaju europsku TEN mrežu, dakle govorimo o petnici i desetici, broju 5 i broju 10 zapravo, postoji mogućnost, dakle što već i Republika Hrvatska koristi, to je HŽ već koristi, 75% sufinanciranja od strane Europske unije, kroz sadašnju komponentu IPA, a kroz budući zapravo kroz strukturni test, kroz Europski fond za regionalni razvoj. Dakle, upravo će za nekakvih valjda 20 dana biti uveden izvođač radova na pruzi u Okučanima, dakle, koja uključuje ne samo rekonstrukciju infrastrukture, to je tračnice, već uključuje i rekonstrukciju nekoliko stajališta i kolodvora. Dakle, ja se ne bojim za europske koridore, dakle tu stvarno postoji mogućnost i tu ćemo ubrzati maksimalno rad, dakle ne samo HŽ infrastrukture ili HŽ holdinga, to jest ljudi koji se bave pripremom projekata, nego će se ministarstvo aktivno uključiti, dakle bilo kroz agenciju, bilo kroz samo ministarstvo, jer nam je to prioritet, bilo bi vrlo neozbiljno da Republika Hrvatska nešto što je ispregovarano, nešto što može koristiti, ne iskoristi. Da bi se na kraju dogodilo, pošto su željeznice prioriteti, ali na kraju bi se dogodilo da mi budemo neto uplatitelj, a da dovoljno zapravo ne povučemo novaca koliko nema na raspolaganju. A jedan od najvećih izazova je upravo tu i hrvatskih željeznica. I tim onda razvojnim ciklusom, koji bi u potpunosti trebao početi sljedeće godine, dakle danom ulaska Hrvatske u Europsku uniju, i hrvatske željeznice postale bi konkurentnije. Jer ključna je zapravo infrastruktura. Dakle, ako nemate kvalitetnu infrastrukturu, ne možete imati brze vlakove. Ako nemate brze vlakove, ko će se voziti? Bilo jednostavno, stvari brzine. Gledajte, u takvom složenom sustavu kao hrvatska željeznica za bilo kakve ozbiljne pomake nam treba minimalno 8 godina, ako želimo biti realni. Dakle, mi ne možemo ozbiljna čak ni sredstvo koristiti do 2013. Dakle, možemo sad na pojedine dionice što koristimo, osobito na koridoru broj 10. A za sve druge ozbiljne investicije, dakle, tek danom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dakle, ako malo pogledamo zemlje koje su ušle, ono što je vrlo zanimljivo može biti, da recimo uzmemo jedan primjer Poljske. Dakle, najveće investicije su krenule ulaskom u Europsku uniju, upravo su najveće investicije u infrastrukturu. Dakle, to je, tako da kažem, i razvojni potencijal hrvatskih željeznica. Dakle, to onda možemo dizati konkurentnost